mogu da vam kažem da sam doneo odluku na samom početku da bi trebalo da putujem van Beograda, da vidim kakvi su efekti evropskih programa na terenu. Naravno da je Sandžak, da su opštine u ovom regionu od velikog značaja. Naravno da su opštine u ovom regionu od velikog značaja i nastavimo da intenzivno radimo u ovom području. Opštine ovog regiona već dugo su bile u centru pažnje Evropske unije i sigurno će biti također u centru naše pažnje tokom sljedeće faze odnosa Srbije sa Evropskom unijom, kad počinju pregovori sa Evropskom unijom, a također što se tiče naših programa. Zbog toga što opštine u ovom regionu još uvek jesu među najsiromašnijim opštinama u Srbiji i zbog toga smo uveli specijalni program koji se zove EU Progress, koji se bavi tim najsiromašnijim opštinama u zemlji. Kako biste ocenili realizaciju projekata EU Progresa koje ste imali prilike da obiđete ovih par dana u sandžačkim opštinama? Mogu da vam kažem da je EU Progres zaista izuzetno značajan program Evropske unije. Posvećen je jačanju opština i na jugu i na jugozapadu Srbije kroz razvoj infrastrukture, pripremu tehničke i planske dokumentacije, podršku zapošljavanju i također konkurentnosti. Do sada sa 3 miliona evra je finansirano 75 projekata preko EU Progresa u svih 8 opština jugozapadne Srbije, zahvaljujući kojima je otvoreno 30 stalnih i privremenih radnih mjesta, dok bi dodatnih 60 poslova trebalo da bude otvoreno do kraja marta sljedeće godine. Mogu da vam kažem da realizacija projekata teče dobro, uprkos svim izazovima sa kojima se program suočavao, kao što su, na primjer, promjene koalicija na vlasti, otežavajući vremenski uslovi i izmene nekoliko zakonskih regulativa. Među najznačajnijim projektima su izrada tehničke dokumentacije za izgradnju regionalne deponije Banjica, koja će rešiti problem odlaganja otpada za Novu Varoš, Sjenicu, Priboj i Prijepolje. Imajući u vidu da je Novi Pazar grad sa najvećom populacijom mladih ljudi u Srbiji, Evropska unija je dosta uložila u projekte namenjene njima. Na primjer, obnovljeno je i prošireno gradsko obdanište i uvedena inkluzija za decu sa posebnim potrebama. Uvedeno je grejanje u gimnaziju, centralno grejanje u sportsku halu i danas smo predali novu opremu u
srednju tekstilno-kožarsku školu. Cilj ovoga jeste unapređenje obrazovanja stručnih profila koje lokalna industrija tekstila i kožarstva može lako da uposli. Kroz više projekata pružena je pomoć udruženju i centrima koji okupljaju i rade sa osobama sa invaliditetom. Samo da navedem neke konkretne primjere tog velikog obima projekata koje podržavamo kroz EU Progress. EU Progress je nedavno na svojem sajtu objavio vašu izjavu da će taj projekat u nekom obliku biti produžen. Ovo je mimo onoga što imamo na listi. Ako možete da mi odgovorite, recite. Da li se makar nazire okvir tog projekta? Ili ćete tek odlučiti? Sljedećeg projekta. Da. Mogu da vam kažem da je, kao što znate, da je sprovođenje ovog EU Progressa ušlo u posljednjih 5 mjeseci, u posljednju fazu. Program, ili bolje rečeno mi svi zajedno, smo ostvarili zaista veoma dobre i konkretne rezultate. I zbog toga smo mi sada doneli važnu odluku i planiramo da izdvojimo dodatnih 19,6 milijuna evra preko IPA fondove 2013. godine za taj novi program o kojem ste vi rekli. Novi program će neizbežno sa sobom doneti i važne promjene. Vlada Republike Srbije će biti zadužena za sprovođenje dela tih aktivnosti. Konkurencija i kriterijumi za dobijanje podrške će biti zahtevniji. Identifikovanje i spremnost projekata će morati još da se unaprede. Opštine će morati da povećaju međusobnu saradnju. A također treba da istaknem da će konkurencija biti žestoka, jer će program obuhvatiti još 9 opština. Samo da u opštim nacrtima vam kažem, ali preciznije teško bi bilo da vam kažem. Opštine su prvo najvažniji partner u sprovođenju programa koje vi realizujete na ovom području. Kakva je saradnja sa opštinama na jugu, jugozapadu Srbije? Ima li tu problema ili to baš teče super, kako bi se rekao? Ja sam bio u mogućnosti da prisustvujem sastanku upravnog odbora EU Progressa juče u Novoj Varoši i mogu da vam kažem da je saradnja sa opštinama u Sandžaka do sada bila pozitivna. Međutim, voleo bih da istaknem da opštine moraju više da streme širenju međuopštinske saradnje u svim oblastima, uključujući i pripreme projekata. Evropska unija će se sve više usredsređivati na finansiranje većih projekata, od kojih stanovništvo celog područja ima koristi. Dakle, takve vrste saradnje može doprineti i vašem delotvornijem pristupu sredstvima donatora i drugih donatora. Imamo malo vremena i ono što sam ja želeo da vas pitam jeste u vezi sa ovdašnjom političkom situacijom. Svi se slažu da je komplikovana, da postoje međupartijska trvenja i podeljenost, ali i podeljenost vernika kroz dve islamske zajednice. Da li to usporava realizaciju projekata ili je usporavalo realizaciju projekata koje ste radili na ovom području u prethodnom periodu? Ja sam bio u mogućnosti juče, danas i u Novom Pazaru da se vidim sa različitim predstavnicima lokalne vlasti
kao i sa muftijom Zilkićem i sa muftijom Zukorlićem. Želim da vam kažem da je naravno sloga siguran, najsigurniji put do uspeha. Svakako da nesuglasice do kojih nažalost je došlo sigurno usporavaju rad na razvojnim projektima. Ali mislim da su sve uključene strane svesne svih predstojećih izazova i da su svi svesni toga što je efikasna saradnja jedini put ka eventualnom uspehu i poboljšanju uslova života ovdje u ovih 8 opština. Mislim da je to jasno i u oči pregovora sa Evropskom unijom o kojima smo tek pričali. Srbija ozbiljno kasni, to je činjenica sa primjenom medijske strategije i usvajanjem medijskih zakona. Hoće li eventualna saradnja Srbije u ispunjavanju drugih uslova za početak pregovora sa Unijom otupeti oštricu kada je reč o zahtjevima Unije koji se odnose na sprovođenje medijske strategije i povlačenje države iz vlasništva u mediji? Mislim da bi trebalo da kažem da će takvo financiranje iz javnih izvora da mora da bude i transparentno i konkurentno i dostupno svim medijima pod jednakim uslovima za ispunjavanje javnog interesa. Naša stručna pomoć će biti pružena u tom pogledu i pomoći ćemo regulatornim telima da bolje obavljaju svoju funkciju u nadzoru programskih sadržaja. Dakle, celoj novoj medijskoj sferi koja će nastati na temeljima novog zakonodavstva bit će pružena pomoć da se prilagodi i uspešnije funkcioniše u ovim potpuno novim okolnostima.